Kićanović, divac i velike košarkaške legende, ljubitelji sporta ponovo će moći da gledaju na sportskom terenu, ali u virtualnoj 3D projekciji. Naime, u Čačku se privodi kraju gradnja muzeja košarke, koji je jedinstven u Evropi. Radmilo Mišović punio je dvorane i koševe širom Evrope i bivše Jugoslavije. Samo na jednoj utakmici u Splitu, hrvatskoj jugoplastici, dao je 56 poena i to u vreme kada nije bilo trojki. Vi ste ovde ubacili svoj prvi koš. Prvi koš. Bila šljaka. Sve je bila šljaka ovde gde su, to su bili sve tereni tamo do galerije, šljakari tereni. I mislim da smo mi ugradili jedan pečat razvoja košarke od tog vremena kad smo mi startovali sa generacijom našom i napravili smo ogromne rezultate i uspehe. Muzej košarke biće jedinstven. Imaćete utisak da skoro uživo prisustvujete atrakcijama vele majstora ovog sporta, koji su planetarno poznati i ostali upamćeni. A na samom ulazu, takođe virtuelno, lično će vas pozdravljati najbolji strelac svih vremena, Mišović. Mi smo dobili veliku čast kao grad Čačak da dobijemo muzej Srbije ovde, zahvaljujući predsjedniku Vučiću, koji je ipak imao dobru koordinaciju s našim gradonačelnikom Milanom Todorovićem i oni su za sport mnogo uradili u odnosu na prošla neka vremena koja je bila stvarno katastrofa za sport u Srbiji i u Čačku posebno. A Čačani kažu da je to nešto što se sa oduševljenjem čeka u gradu na Moravi. Pa mislim da je bitno da Čačak bude prepoznat i da se potencira ono što po čemu je već brend, da kažem, u Srbiji, a i van Srbije. A definitivno je košarka jedan od brendova Čačka. Na mladima sve to staje, da se što više ima i sporta i zabave i muzike, sve to lepo. Dakle, zahvaljujući savremenim tehnologijama, upravo ovde pred očima domaće i svetske javnosti, ponovo će zajedno igrati jedan Krešimir Ćosić, Delibašić, Kićanović, Slavnić i naravno najbolji strelac svih vremena, Radmilo Mišović. Gvozde Nikolić, Prva televizija.